Poslanica DPS-a Nada Drobnjak tvrdi da izmjene zakona o socijalnoj i dječjoj zaštiti nisu u skladu sa Ustavom, te da su diskriminatorske i populističke. Ako imamo žene kao grupu, on daje privilegiju jednoj grupi žena u odnosu na drugu samo zbog toga što su se ostvarile kao majke. I među njima postoji diskriminacija jer su privilegovane samo one koje su rodile troje i više djece. Znači, žene koje su se ostvarile kao majke rodivši jedno ili dvoje djece apsolutno ne mogu dobiti nadoknadu na osnovu majčinstva. Pa kad pogledamo i ovu grupu žena sa troje i više djece, onda i među njima postoji opet grupa koja je privilegovana. U Uniji slobodnih sindikata, odakle su inicirali usvajanje naknada, smatraju da jeste riječ o diskriminaciji, ali pozitivnoj. Iznenađena sam da gospođa Nada Drobnjak nije reagovala kada se radilo o diskriminatorskom zakonu o platama parlamentaraca, odnosno naknadama javnih funkcionera, kao i vrhunskih sportista i istaknutih kulturnih radnika koji također imaju naknade koje su daleko veće od naknada koje smo opredijelili za majke. Predlagač zakona, poslanik SNP-a Aleksandar Damjanović, smatra da je u pitanju lični stav Nade Drobnjak koji će u krajnjem donijeti više štete nego koristi DPS-u. Gospođa Drobnjak to radi u svoje ime, u ime NDO sektora. Ne želim da vjerujem da je to stav Demokratske partije socijalista. Raritet da se podnosi inicijativa za ocjenu ustavnosti socijalnog davanja u zemlji koja je ustavom definisana kao zemlja socijalne pravde. U Uniji sindikata, međutim, tvrde da nije problem diskriminacija, već novac. Jasno je da je problem upravo u budžetu i da je sva ova priča zbog deficita koji postoji evidentno u budžetu. Damjanović kaže da deficit ne može biti razlog za obaranje zakona. Dodatni teret je bio i plaćanje garancija od 130 miliona evra za kombinat aluminijuma Željezaru i još desetina miliona evra za privatne kompanije poput novinskog preduzeća Pobjeda ili Primorka Bar. Drobnjak, kao i ministarka Kovačević, ponavlja da su naknade još jedan namet na budžet. Već sam rekla da treba da ojačamo socijalni fond iz koga će ići davanje ljudima u socijalnoj potrebi, ali on se može ojačati samo na način na koji imamo veći broj razvojnih projekata koji će doprinijeti punjenju budžeta. Nažalost, svjedoci smo da u crnogorskom parlamentu u posljednje vrijeme samo se izglasavaju zakoni koji idu na teret budžetu, a nema onih koji daju razvojne šanse i podržavaju razvojne projekte. Sada je na potezu Ustavni sud koji je do sada usvajao sve žalbe DPS-a i obarao zakone koji su mimo njihove volje donošeni u Skupštini. Ja se nadam da će imati razumijevanja za natalitet u Crnoj Gori. Tim prije jer posljednji podaci Ujedinjenih nacija pokazuju da će nas, ako se ovakav trend nastavi, 2050. godine biti manje za 100.000, a 2100. za trećinu.